Dobro veče. Pratite vijesti u 6. U naslovima dana izdvajamo. U Domu zdravlja Herceg Novi počela je imunizacija ljekara i medicinskog osoblja. Sastanak predstavnika opštine, volontera, humanitarnih organizacija i Crvenog krsta. Sekretar za društvene djelatnosti i sport odgovorio plivačkom vaterpolo klubu Mladost. Fudbalski klub Igalo spreman za nastavak takmičenja. Sutra u južnim i centralnim predjelima pretežno sunčano, vjetar sjevernih smjerova. U Hercegnovskom domu zdravlja počela je imunizacija ljekara i medicinskog osoblja. Za prva dva dana vakcinisano je 19 od ukupno 53, koliko ih je u zvaničnoj evidenciji. Od juče je otvoren i call centar koji će omogućiti građanima prijavljivanje za vakcinaciju. Vakcine protiv koronavirusa u Hercegnovski dom zdravlja stigle su u trenutku kada se ljekari i medicinsko osoblje trude da budu operativni, iako je veliki broj njih zaražen. Počela je vakcinacija u Domu zdravlja Herceg Novi od juče, zdravstvenih radnika i medicinskog osoblja. Dobili smo 30 vakcina i od toga je dato do danas 19 komada. S obzirom na složenu epidemiološku situaciju, prvi kontingent vakcina dočekan je sa olakšanjem. Za sada je sve u dobrom redu. Medicinski radnici, 19 njih je danas vakcinisano, 53 je na spisak. Nastavit ćemo tokom iduće sedmice sa ovim i nadamo se uskoro i sa stanovništvom po prioritetnim grupama. Za građane otvorene su posebne linije na koje se mogu prijaviti za vakcinaciju. Odziv je veliki, od juče je krenuo call center. Prioritetna grupa za sada su pacijenti stariji od 80 godina. Po našoj statistici izabranih ljekara imamo nekih 1200 do 1300 pacijenata preko 80 godina. Oni će biti svi, nadamo se, vakcinisani kao prioritetna grupa. Poslije toga idemo na sljedeće grupe. Pomoć hercegnovskim ljekarima koje rade u otežanim uslovima stigla je iz Bileće. Ja sam zaista slučajno saznala uopšte za ovaj konkurs, a čula sam da odavno već traže ispomoć kada sam za to saznala. I ja sam iskreno jedva i dočekala jer sam čula, šta znam, čula sam sve najbolje i o novom direktoru i uopšte Herceg Novom i Domu zdravlja ovdje. I čula sam se sa direktorom, brzo smo se nekako organizovali, ja sam eto juče došla i već mi se čini da ovaj Dom zdravlja radi sve najbolje što može da ovu situaciu drži pod kontrolom. Sviđa mi se, jako mi se sviđa kako rade i nadam se da ću i ja biti od pomoći. U Crnoj Gori imunizacija stanovništva počinje uskoro, a prioritet će biti građani od 80 godina i stari. Laboratorije Instituta za javno zdravlje, druge javne i privatne laboratorije koje se bave dijagnostikom infekcije novog koronavirusa su od posljednjeg presjeka završile analize i institutu dostavile rezultate za 2281 uzorak na novi koronavirus, među kojima je ukupno registrovano 606 novopozitivnih slučajeva infekcije sa COVID-19. U Hercegnovom je registrovano 43 novo oboljelih, te je u našem gradu trenutno inficirano 595 osoba. Od posljednjeg presjeka institutu je prijavljeno 7 smrtnih ishoda povezanih sa COVID-19, i to kod 2 pacijenta iz Podgorice i po jednog iz Nikšića, Bijelog polja, Bara, Cetinja i Kotora. Ukupan broj preminulih u Crnoj Gori povezanih sa COVID-19 infekcijom od početka epidemije je 994. Prijavljen je oporavak kod 514 pacijenata. Uzimajući u obzir sve novootkrivene slučajeve kao i broj oporavljenih, ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori iznosi 8619. Od početka epidemije ukupan broj registrovanih slučajeva infekcije novim koronavirusom je 74789. Zbog velikog broja preminulih građana od posljedica koronavirusa, predsjednik opštine Budva Marko Carević proglasio je dan žalosti. U opštini Budva 26. februar proglašen je za dan žalosti zbog toga što je veliki broj građana izgubio bitku sa koronavirusom. Mi ne možemo, nažalost, pomoći ni njima, ni porodicama njihovima, ali mislim da je ljudski da nakon svega toga i svih dešavanja proglasimo dan žalosti cijeneći tu ljudsku komponentu i da saučestvujemo u bolu naših sugrađana, porodica naših sugrađana koji su izgubili svoje najmilije.
to je nešto što je najmanje što možemo da uradimo. Jedina namjera uvođenja posebnih mjera jeste da se smanji broj zaraženih, istakao je Carević. Potpuno smo svjesni da je ova godina dana bila jako teška, a da period oporavka će biti još teži. A još uvijek mi ne znamo do kada će trajati. I to je nešto što malo zabrinjava i ja prosto molim naše sugrađane da zaista moraju da brinu o sebi. Od početka pandemije u Budvi umrlo je 36 građana. Tokom februara njih 16 nije uspjelo da pobjedi virus. Lokalni izbori u Herceg-Novom moraju biti održani najkasnije do 9. maja, a rok za njihovo raspisivanje je 10. mart, rekao je Vijestima savjetnik predsjednika države za ustavni sistem i pravna pitanja Boris Bastijančić. Prema zakonu o izboru odbornika i poslanika, izbori za odbornike održavaju se najkasnije 15 dana prije isteka izbornog perioda odbornika kojima teče mandat. Zakon o lokalnoj samoupravi propisuje da se izbori za skupštinu održavaju najkasnije 15 dana prije isteka mandata skupštine. Vlast u Herceg-Novom čine Demokrate, Demokratski front, Novska lista, SNP i koalicija SDP-URA. Održan je prvi sastanak predstavnika opštine, volontera, humanitarnih organizacija i opštinske organizacije Crvenog krsta kako bi koordinisali zajedničko djelovanje i pomoć sugrađanima u stanju socijalne potrebe. Sastankom u prostorijama Herceg-novskog Crvenog krsta otpočela je akcija dostave pomoći, prehrambenih paketa i lijekova porodicama i pojedincima pogođenim pandemijom. Drago nam je da su riješene neke nedoumice, neke eventualne nesuglasice koje su nastale. Prije svega svi su na kraju shvatili učesnici ovog sastanka da moraju da stave građane na prvo mjesto, odnosno socijalnu potrebu eventualno ugroženog stanovništva i da ta pomoć mora stići do njih. Dakle, objedinjen rad, integralni spiskovi, dostava na vrijeme i praćenje realizacije svih tih aktivnosti koje Crveni krst ima. Jedna od poruka sa sastanka je da Crveni krst kao krovna humanitarna organizacija mora da unaprijedi i modernizuje svoj rad. Treba da se umrežimo i treba da se radi. Znači, ne da se radi sad kad je ova epidemija i kad je tako nešto i kad je neka, eto, šta, kako se kaže, kad su te neke nepogode i to. Znači, treba da se uvijek radi. Znači, taj Crveni krst treba da radi sedmično, ono, od ponedjeljka do petka. Znači, svaki dan da se javi na taj telefon, da bude malo uljuda, da bude ljubazna, da ne šikanira te samohrane majke, da ne šikanira socijalu. Znači, treba da se umreži i da se radi punom parom. Znači, ne samo kad je ovakva situacija, nego preko cijele godine. Jako se ona hvali da non stop da su oni aktivni, non stop nisu aktivni. Na sastanku je dogovorena raspodjela poslova kako bi pomoć što je efikasnije stigla do onih kojima je najpotrebnija. Na sastanku su se već formirale grupe ljudi koji će biti zaduženi za call centar. Nadalje za distribuciju i teren ćemo da se dogovorimo u zavisnosti od naših poslova, naravno. Tako da ukoliko se budemo držali ujedinjeni kao volonteri, kao Crveni krst i opština koja već pomaže, mislim da će proteći sve u najboljem redu. I ove potrebe moramo jasno da uskladimo, odnosno jasno da koordinišemo da bi građani dobili na vrijeme svoju neophodnu pomoć. Opština Herceg-Novi uputila je mandatnu pomoć Crvenom krstu Herceg-Novi, odnosno novčana sredstva u iznosu od 3.000 eura, kako bi napravili osnovne baze prehrambenih paketa. Na saopštenje plivačkog vaterpolo kluba Mladost Bijela, povodom raspodjele sredstava za sportske klubove koje je objavljeno na portalu Radio Televizije Herceg-Novi, reagovao je Darko Klasić, sekretar za društvene djelatnosti i sport opštine Herceg-Novi. Sekretarijat za društvene djelatnosti i sport opštine Herceg-Novi upoznat je sa aktivnostima i planom rada plivačkog vaterpolo kluba Mladost iz Bijele, kao i sa potrebama i izdacima tog kluba. Opština Herceg-Novi pomaže rad sportskih organizacija i ona nije, da kažem, glavna, odnosno mi sufinansiramo taj rad i osnovna sredstva oni moraju da nalaze preko svojih upravnih odbora, sponzora, odnosno od članarina ili na druge načine i od drugih, da kažem, institucija sistema.
Metodologija bodovanja i kriterijumi raspodjele unaprijed su određeni i isti za svaku sportsku organizaciju. Bijeloj, da kažem da je dobila 25 bodova, na primjer dobijali su slični vaterpolo klubovi po 60, čak i 120 bodova na osnovu, da kažem, prijavnog obrasca koji su oni sami popunili. Mi smo taj prijavni obrazac evaluirali, ocijenili i dodijelili im bodove koji su oni sami dostavili u tom prijavnom obrascu i s obzirom da oni nisu prijavili masovnost, nisu prijavili uzrasne kategorije, takmičarske lige, nisu prijavili ništa u obrascu, nismo imali osim same tradicije, nismo imali šta ni da ocijenimo. PVK Mladost, kao i svih sportskih klubovi u Herceg-Novom, u sekretarijatu ima pouzdanog partnera na kog se može osloniti, ističe Klasić. I uvijek su otvorena vrata opštine Herceg-Novi i sekretarijata za društvene djelatnosti i sport. Ukoliko sredstva koja su im opredeljena nisu dovoljna, oni mogu ponovo da se obrate ovom sekretarijatu i sigurni smo da ćemo im izaći u susret, jer ne želimo da i jedna sportska organizacija, kolektivni ti i jedno dijete, bude uskraćeno za nešto što mu pripada. Ali ih opet molim da imaju razumijevanja, jer sekretarijat zasniva svoj rad na zakonskim propisima, na važećim propisima i na osnovu metodologije i kriterijuma koji su utvrđeni odlukom o sufinansiranju sportskih organizacija. Sekretarijat za društvene djelatnosti i sport je za pomoć klubovima u 2021. godini namijenio 450.000 eura za 46 klubova, od čega je za plivački vaterpolo klub Mladost obezbjeđeno 1.000 eura. Prema podacima Monstata iz 2011. kada je rađen posljednji popis stanovništva, oko 10% građana Crne Gore imalo je podstanarski status. Danas, iako tačne evidencije nema, smatra se da je taj broj skoro duplo veći. Za svega 10 dana od osnivanja, Udruženju podstanara Crne Gore obratilo se za pomoć i savjete oko 100 građana, a kako bi inicirali što brže uvođenje reda u ovu oblast, početkom naredne sedmice iznijeće svoje probleme predstavnicima vlade. Život spakovan u kofere i pakete, stalno seljakanje sa jedne na drugu adresu, sve praćeno nesigurnošću, a bez adekvatne zakonske zaštite, kratak je opis života prosječnog podstanara u Crnoj Gori. Stoga je nedavno osnovano udruženje podstanara sa ciljem da se pokuša uvesti red u ovu oblast. Vjerujte mi da nas ima između 15 i 20%, znači to je jedna ogromna socijalna ugrožena grupa ljudi, koja jednostavno prvo nije prepoznata od države, pa samim tim ne može im se ni pomoći. A druga stvar, Udruženje podstanara je formirano također radi zaštite podstanara od bahatosti, od nerazumijevanja od strane ljudi koji daju stanove, a također i obrnuto, znači zaštita stanodavaca od bahatih podstanara. Prema riječima Živkovića, u praksi nisu zaživjeli ugovori o zakupu stana. I upravo je to ono što mi, na čemu ćemo mi insistirati, da se počne uvoditi to u praksu. Nije to velika cifra koju stanodavac mora da plati poreza na taj ugovor, nije to tolika cifra da bi se to izbjegavalo, a s druge strane država će imati od toga vrlo, eto, samo koliko bi država imala koristi na godišnjem nivou od uzimanja poreza, naplaćivanja poreza na te ugovore o izdavanju stanova, za te pare bi država mogla svake godine da izgradi desetine možda stanova za najugroženije podstanare. Stanovi se rentiraju najviše u Podgorici i na Primorju, a od kako je počela pandemija, mnogi su se našli u dodatnom problemu jer je nemali broj ljudi ostao bez posla i redovnih primanja. Živković kaže da je većina stanodavaca imala razumijevanja za probleme podstanara, ali da treba tražiti rješenja. Predstavnike udruženja podstanara primiće u ponedjeljak predstavnik vlade kako bi razgovarali o problemima te preduzeli konkretne korake u uređenju ove oblasti, čime bi profitirali svi – podstanari, stanodavci i sama država. Bogdan Kočetanović, nekadašnji odbornik Skupštine opštine Herceg-Novi i dugogodišnji direktor Gradske turističke organizacije, preminuo je od posljedica koronavirusa u Beogradu u 47. godini. Kočetanović je u jednom periodu obilježio značajno i politički i turistički život u Herceg-Novom. Dugo je bio predsjednik mladih SNP-a,
U dva mandata bio je odbornik u Skupštini opštine, potom direktor turističke organizacije Herceg Novi. Na toj funkciji snažno je podržavao i doprinosio afirmaciji svih turističkih potencijala Herceg Novog u zemlji, regionu i svijetu. Bogdan Kočetanović, rođen je 1974. godine, osnovnu školu završio je u Zelenici, srednju u Tivtu, a turistički fakultet u Kotoru. Tu je i magistrirao. Sahranjen je na groblju kod crkve Svete Trojice u Kutima. Fudbalski klub Igalo će start nastavka takmičenja u drugoj ligi krenuti bez čak petorice standardnih igrača koji su zbog povrede van stroja. Međutim, pripremni period je pokazao da imaju adekvatne zamjene među onima koji su spremni i koji će prema riječima trenera Petra Gušića moći da odgovore na predstojeće izazove. Fudbaleri Igala posljednju pripremnu utakmicu pred početak šampionata u drugoj ligi igraju protiv Arsenala i Stivta. Novljani imaju određenih kadrovskih problema, ali spremno dočekuju meč protiv Tivćana. To nam je jedna generalna proba pred start prvenstva protiv Ibra. Očekujem da će biti disciplina i angažovanje svih igrača na visokom nivou i da će pokazati zbog čega su tu u klubu i da ćemo opravdati neku ulogu nekoga, da kažem, ekipe koja želi veći plasman u samu prvu ligu. Pored velikog broja igrača van stroja, Novljani ipak mogu biti zadovoljni pokazanim u prethodnom pripremnom periodu, koji je počeo još 20. januara i tokom kojeg je odigran niz pripremnih utakmica. Ono što možemo biti zadovoljni jeste sa energijom koja je bila prisutna od prvog do današnjega dana što se tiče ekipe, odnosa prema radu. Međutim, neke stvari na koje mi ne možemo utičemo, to su povrede koje su se desile kod pojedinih igrača. To je maltene pet igrača koji su jedna okosnica tima. Ali imam jednu grupu igrača, moram da kažem, koja od prvoga pa do toga 20. su spremni da odgovore na sve zahtjeve koji su pred njima. Tako da mislim da i ti igrači koji budu u buduće dobili šansu da će to na pravi način iznijeti i da će tu šansu koju se bude ukazati, normalno da će to iskoristiti. Susret između Igala i Arsenala igra se u subotu u Tivtu sa početkom u 14 časova. Sutra u južnim i centralnim predjelima pretežno sunčano. Na sjeveru ujutro po kotlinama ponegdje magla ili sumaglica, prije podne postepeno povećanje oblačnosti, a tokom noći ponegdje slabe padavine. Vjetar sjevernih smjerova, prije podne slab do umjeren u drugom dijelu dana i tokom noći u pojačanju. Jutarnja temperatura vazduha od -1 do 8, najviša dnevna od 8 do 21 stepen. Pogledajmo kako nas vrijeme očekuje narednih 5 dana. Pogledajmo još jednom vijesti dana. U Domu zdravlja Herceg Novi počela imunizacija ljekara i medicinskog osoblja. Sastanak predstavnika opštine, volontera, humanitarnih organizacija i Crvenog krsta. Sekretar za društvene djelatnosti i sport odgovorio plivačkom vaterpolo klubu Mladost. Fudbalski klub Igalo spreman za nastavak takmičenja. Sutra u južnim i centralnim predjelima pretežno sunčano, vjetar sjevernih smjerova. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Ostanite uz naš program.
Hvala vam na pažnji i doviđenja.